Član 8 zakona o crnogorskom državljanstvu stoji kako se stiče državljanstvo prijemom i tamo se tačno kaže da je eliminatorni razlog za sticanje državljanstva, dakle, pravosnažna sudska presuda kojom se to lice osuđuje na kaznu zatvora bezuslovno više od godinu dana. Pošto u tom trenutku Darko Šarić nema pravosnažnu sudsku presudu, dakle, na period od više od godinu dana, vi ćete vjerovatno naići na razumijevanje ljudi koji žele da se bespravno vodi pogrom. Dakle, kroz tezu da je tačno da je pominjano ime Darka Šarića, ali moram da vas upozorim. Dakle, mjesec dana iza toga tek dolazi prijava iz Nacionalnog biroa Interpola Srbije.